25 polaznika obuke za operatera na CNC mašinama za obradu drveta dobili su uvjerenja o uspješno završenom osposobljavanju. U okviru projekta kontinuiranom institucionalnom saradnjom do održivih radnih mjesta u Bijeljini u prethodnom periodu polaznici su prošli i teorijsku nastavu, ali i praktični dio obuke u preduzećima Steko Centar i Mega Drvo, koji su partneri na projektu. Prvih 25 polaznika koji su uspješno uradili teorijsku obuku u tehničkoj školi u Bijeljini, koja nam je jedan od partnera na projektu, su dalje išli na obuku u preduzeća partnerska Mega Drvo i Steko, i oni koji su bili uspješni i završili, položili test, će danas dobiti uvjerenja koja su svakako prihvaćena od Ministarstva prosvjete i kulture, odnosno rađena su u saradnji sa Zavodom za obrazovanje odraslih. Ciljna grupa bila su nezaposlena lica koja se nalaze na evidenciji Zavoda za zapošljavanje. U suštini cilj projekta jeste da dođemo do kvalitetne radne snage koja je potrebna našim preduzećima. To je rezultat jednog istraživanja koje smo radili i pokušavamo izaći u susret problemima, odnosno zahtjevima naše privrede, također i ljudi koji nisu zaposleni. Fokus, odnosno ciljna grupa za ovaj projekat su bile osobe koje su nezaposlene, koje se nalaze na evidenciji Zavoda za zapošljavanje, aktivno posao traže, ali nisu uspjeli dobiti, tako da smo radili obuku, odnosno prekvalifikaciju zainteresovanih osoba. Imamo još jednu grupu koja će do kraja maja, nadamo se, završiti i teorijsku i praktičnu obuku, tako da ćemo imati i drugi krug podjele uvjerenja. Iz preduzeća koja su učestvovala u projektu navode da su im ovi kadrovi potrebni te da su deficitarni na tržištu rada. Nam pomaže da prevaziđemo problem nedostatka kvalifikovane radne snage koji je u drvoprerađivačkom sektoru izuzetno prisutan, tako da se u preduzeću Mega Drvo trenutno je na obuci, da kažem, na praktičnom dijelu obuke. Jedan dio polaznika, dvije grupe su već završile obuku, treća tek treba da dođe, tako da ćemo mi kroz ovaj projekat, da kažem, dobiti školovane i sertifikovane CNC operativce i stolare namještaja. Naša firma je odmah prepoznala kapacitet, potencijal novih i mladih kadrova koje treba prekvalifikovati i dati im priliku da rade na neki novi i na neki savremeniji način. Ono što bih istakao jeste da smo mi na ovaj način pokazali da smo društveno odgovorno preduzeće, da želimo da sarađujemo sa gradskom upravom i da želimo da prihvatimo svaki projekat koji može dati neki boljitak našim građanima. Teorijsku nastavu polaznici su pohađali u tehničkoj školi Mihajlo Pupin, koja je također dio projekta. Sprovodili smo teoretsku nastavu za sve polaznike, to jeste sva nezaposlena lica koja su izvršili prekvalifikaciju, to jeste osposobljavanje za operatera CNC mašina za obradu drveta. U okviru teoretske nastave profesori su sprovodili po modulima kao što je propisano po pravilniku iz Zavoda za obrazovanje odraslih, 57 časova teoretske nastave i 83 časa praktične nastave koji su obavljali u preduzećima Steko Centar i Mega Drvo. Zanimljivo je istaći da su obuku prošle 4 žene. Gordana Subotić po zanimanju je stolara, diplomu je stekla u rodnom Višegradu. Poslu se ipak nada u Bijeljini. Završila sam kao stolar i pozvali su me sa biroa da se prekvalifikujem i prihvatila sam. Sad vidjet ćemo dalje šta će biti. Većinom sve gdje žene rade, striktno nešto na CNC-u nisam obuku, ali upućena sam malo teorijski, eto. Ipak obuka za operatera samo je dio projekta, a u drugoj komponenti bit će izvršena obuka i 10 preduzetnika kojima će biti finansirane ideje za započinjanje sopstvenog biznisa. Fakultet poslovne ekonomije Bijeljina pri Univerzitetu Istočnog Sarajeva učestvuje u realizaciji projekta samozapošljavanja. To je drugi dio ovog projekta koji je nosilac grad Bijeljina. Naš zadatak je da praktično pripremimo pod navodnicima 10 ljudi, 10 potencijalnih biznismena koji se nalaze na Zavodu za zapošljavanje, da pomognemo razvijati njihove ideje, da dođu do biznis plana koji bi će pokazati održivost takve jedne ideje. I mi smo sad pri kraju te obuke, 20 polaznika je na obuci, od tih 20 ekipa, odnosno komisija će odabrati 10
biznis planova koji će razraditi tu ideju i naš zadatak da tih 10 biznis planova koji će dobiti određena sredstva od grada, odnosno od međunarodne organizacije koja to prati, da kroz mentorski rad ispratimo do kraja, odnosno da pokušamo da kroz nivo samozapošljavanja afirmišemo taj vid zapošljavanja, ne samo nekakve javne institucije, zapošljavanje javnim institucijama i državnim institucijama. Projekat kontinuiranom institucionalnom saradnjom do održivih radnih mjesta u Bijeljini finansira Evropska unija.